Danas imamo ovu konferenciju za štampu, kvartalnu kao što su bile i prethodne, gdje ćemo iznijeti sve ono što smo radili u posljednjem kvartalu, a neke podatke i tokom godine, tokom tekuće godine. To je ono što i želimo da obezbijedimo javnost našeg rada, odnosno da obezbijedimo transparentnost da bi građani bili do kraja informisani šta lokalna uprava u Pljeveljima radi i šta je radila tokom 7., 8. i 9. mjeseca tekuće godine. Rekoh za neke aktivnosti nešto šire. Danas sam odabrao nekoliko oblasti o kojima bih želio da govorim. Na prvom mjestu financije kao i uvijek opštine Pljevlja. Zatim ću reći nešto o ukupno o radovima. Kad kažem radovi, onda podrazumijevam sve projekte, kapitalne projekte, radove na infrastrukturi, na komunalnom opremanju, radove koji se tiču zaštite životne sredine, ukupno znači sve one projekte koji su pripremljeni, realizovani ili će se realizovati u organizaciji ove lokalne uprave. Također, govorit ću nešto i o oblastima poljoprivrede, kratko nešto i privrede, oblastima društvenih djelatnosti, nešto kratko o kapitalnom budžetu za sljedeću godinu. Također, reći ću nekoliko riječi o NATO integracijama i konačno o političkoj situaciji, jedan kratak osvrt onako kako mi to vidimo, a tiče se opštine Pljevlja. Najprije, kao što rekoh, nešto o financijama. Na 30.9.2015. godine ostvarenje budžeta opštine Pljevlja je 7.464.640,78 ili 40,28% usvojenog budžeta. Iznosim uporedni podatak na 30.9.2014. godine, kada je budžet za prošlu 2014. na taj datum bio ostvaren u iznosu od 6.175.189,70. Razlika 2015-14. je što smo ove godine imali veće prihode za ovih 9 mjeseci u odnosu na prošlu godinu u iznosu od 1.289.451,08. Podsjećanje kao i svaki put da je tekući budžet bio 10.035.000, toliko je usvojen kapitalni budžet 8.495.000, pri čemu su kapitalne donacije 4.367.873. Također je interesantan podatak koji se tiče poreza na nepokretnosti. Jedna tema koja je aktuelna, gdje lokalna uprava ima velika potraživanja kad su u pitanju fizička i pravna lica. Kad su u pitanju fizička lica, to je građane opštine Pljevlja, lokalna uprava potražuje na 30.9.2015. godine 3.468.215,73, a naplaćeno je od 1.1. do 30.9.2015. godine 188.441,21. Pravna lica nam duguju 2.995.503,13, naplaćeno je od 1.1. do na 39. a naplaćeno je od 1.1. do 30.9. ove godine 1.915.514. Jedno kratko podsjećanje na obaveze opštine Pljevlja kvartalno. Podatak na 30.09.2014. godine. To je moment preuzimanja vlasti od strane koalicije Demokratske partije socijalista, Socijaldemokratske partije i Bošnjačke stranke. To je bio iznos ukupno obaveza opštine Pljevlja 20.979.434,78. Obaveze na 31.12. tri mjeseca nakon toga ukupne su bile 20.329.433. Obaveze na 31.3.2015. godine, opet kvartal poslije, 19.759.584,56, obaveze na 36.2015. 19.070.932.000,11 i obaveze na 39. ovaj datum koji sada posmatramo i na koji iznosimo ovaj kratak presjek, su 18.751.334,80. Razlika između ove dvije cifre 39.2014. i ove na 39.2015. znači za godinu dana obaveze opštine Pljevlja su manje 2.228.099,98 eura.
Sledeći zanimljivi podaci, opet na temu obaveza, jesu da su dospjele obaveze na 30.9.2015. godine 5.391.488,94. S tim što napominjem da su u ove dospjele obaveze ukalkulisane i obaveze prema elektroprivredi 2.815.000 za naplaćene takse, dobro poznata tema i vama i građanima Pljevalja. Kada se one izuzmu, i još jedna kategorija pozajmica u iznosu od 77.000, obaveze su dospjele, rekao bih stvarno dospjele obaveze opštine Pljevalja 2.500.810,30. Znači, to je jedna suma, jedan dugačak listing povjerilaca gdje imamo i eksterne dobavljače i banke, javna preduzeća, sportske klubove. Znači, sve one kojima opština Pljevalja duguje u iznosu od 2,5 miliona i kada bi, ne daj Bože, bilo ko od njih za svaki euro od ovih 2,5 miliona utužio opštinu Pljevalja, taj novac bi i naplatio. Znači, jedan od problema s kojim se permanentno borimo, sve vam iznosim radi slikovitog prikaza i da biste što bolje to razumjeli. Nedospjele obaveze na 30.9.2015. su 10.749.075,29. U kategoriji nedospjelih obaveza sada su, također vam je poznata tema, reprogramirane obaveze poslovno poreskog duga, one iznose 6.092.105,29. Zatim nedospjele obaveze po kreditima, to su glavnice, o kreditima ću posebno nešto reći, 4.656.970. Kad saberem ove dospjele od 5.391.000 i nedospjele od 10.749.000, dolazimo do obaveza opštine Pljevalja od 16.140.564,23. Tome se mora još dodati, posebno ih uvijek razdvajamo i tako iskazujemo, nedospjele kamate po kreditima u periodu otplate 610.770. Sljedećih 5-6 godina do konačne otplate posljednje kredita, znači dospijevaće sada nedospjele kamate, one su, rekao, 610.000. Svega, znači, kad saberemo dospjele, nedospjele i nedospjele kamate poslovnog kredita, 16.751.000 i mi uvijek u iskazivanju obaveza u tabelarnom pregledu, uvijek iskazujemo obavezu poslovno vatrogasnih vozila, još jedna poznata tema svima vama ovdje, iskazujemo ih u iznosu od 2 miliona, dolazimo do ovog iznosa ukupnih obaveza opštine Pljevalja na datum 30.9.2015. 18.751.334. Možemo da se bavimo sami jednom malom analizom. Od ovih 18.751.000, ako opet sad oduzmemo ovu obavezu poslovno vatrogasnih vozila, ne morate me odmah pitati, a zašto bi oduzeli, ali evo, pretpostavimo hipotetički da oduzmemo tu obavezu i da oduzmemo obavezu po osnovu potraživanja elektroprivrede u iznosu od 2.815.000, jer lično mislim da je elektroprivreda u mnogo većoj obavezi prema opštini Pljevalja nego što je ovaj iskazan iznos koji mi još uvijek knjižimo kao obavezu prema elektroprivredi. Ako ta dva iznosa oduzmemo, dolazimo do jedne sume koja je za mene sasvim realna. Znači, to je nekih 13.938.219,80. Mogao sam možda i ranije se baviti ovakvom vrstom analize ili pogleda na ove podatke kad se tiče ove dvije obaveze koje smo oduzeli od ukupnih obaveza. Odabrao sam ovu priliku čisto da bi vam to predstavio i da shvatimo, znači, skoro 14 miliona obaveza minus onih 4.600 po osnovu kredita, onda otprilike vidite, steći ćete malo jasniju sliku ukupno o financijama opštine Pljevalja. Ono što nas manje ili više mora učiniti zadovoljnim jeste da smo za godinu dana razdužili opštinu za 2.228.000. Znači, i to ne na osnovu, ne daj Bože, bilo kakvog drugačijeg predstavljanja podataka. U pitanju je čisti, suvi novac koji je morao biti plaćan. Vidjet ćete poslije kad budem govorio, najvećim dijelom se odnosi na razduženja prema bankama. Iz komentarisa ću još jedan dio dospjelih obaveza, od onih 2,5 miliona koje sam pomenuo malo čas. Znači, po osnovu komercijalnih transakcija ili eksternim dobavljačima dužni smo Crna Gora Putu 56.587,69, bez ovog aktuelnog ugovora o asfaltiranju ulica koje se trenutno rade. To dospijeva nešto kasnije. Po klauzulama tamo i po elementima ugovora, po odredbama ugovora.
Montingu smo dužni 26.710, ovdje namjerno malo nabrajam i one obaveze koje smo naslijedili. Imamo pravo na to. Imamo pravo uvijek da ih pomenemo. Potpuno pravo. Tehnogradnji 101.356, Mašinskom fakultetu 162.000, preduzeću Wing 176.769,43. U ovom preduzeću smo bili dužni, opština Pljevlja, kompletan naslijeđeni dug koji je stvorio SMP sa svojim partnerima. Bio je blizu 600.000. Još jednom, sad smo u ovom preduzeću dužni 176.000. Znate, kad 400.000 naslijedite nekog duga i živih para, novca plaćate da izmirite neku naslijeđenu obavezu u tako ogromnom iznosu, to je više nego teretno. To je više nego napor da održite financije stabilnim. I imamo dužni eparhiji Mileševskoj 199.864 za zemljište i na svu sreću imamo veliko razumijevanje od strane eparhije ovdje. Za zemljište, za postrojenje, za prečišćavanje otpadnih voda. Samo ovih šest pozicija, 723.743. Zatim jedna obaveza, naravno uvijek otvoreno, kao i prethodnih prilika, jedna obaveza koja mene lično u ovom trenutku možda malo zabrinjava i na koju ću posebnu pažnju da obratim do kraja poslovne godine, je obaveza prema javnim preduzećima, 311.450,54. Ovo je već iznos koji predstavlja ozbiljnu sumu. To je njih šest, znači u zbiru ukupno. Vodovod, čistoća, grijanje, komunalne usluge, agencija, koga sam zaboravio još, lokalni putevi. Znači, 311.000. Ta obaveza će po nekoj dinamici možda da raste do nove godine, možda do jedno 500.000, evo ugrubo da kažemo. Šta to znači? Znači da od ovog trenutka moramo biti svjesni i držati pod pažnjom ovu obavezu, jer moramo, evo grubo rečeno, prema javnim preduzećima izaći u izmirenje obaveze, makar u iznosu od upravo 300.000. Stvorit će se za ovih 2,5 mjeseca sigurno još par stotina hiljada obaveze prema javnim preduzećima, jer oni neće moći da isposluju godinu do kraja ako mi ne odgovorimo obavezi. Subvencije za mlijeko, također stara priča, 104.000 skoro. Političkim partijama u ovom trenutku dospjelog duga 139.840.000, sportskim klubovima 50.000, zaokružujem sad, NVO sektoru 16.000 i obaveze trenutno dospjele prema bankama 106.430. One će odmah do kraja mjeseca biti manje ili biti anulirane. Znači, mi mjesečno vraćamo bankama nekih 165.000 u prosjeku, znači od prvog do danas smo vratili nešto, do prvog ćemo, to je ono što držimo, to je uvijek obaveza broj 1. To je obaveza broj 1, zarade zaposlenih su obaveza broj 2, obaveze prema dobavljačima i ostale obaveze po 3 i tako dalje. E sad ovde, jedna interesantna pozicija. Pomenuo sam političkim partijama 139.863,40. Odabraću Socijalističku narodnu partiju. A možemo i sve ostale, ali ilustracije radi i radi jednog dopisa koji su nam poslali. Znači, imate sad predstavnike partije koja je vladala u Pljevljima dugo. Znači, 17 godina. I imamo, znači, dug na 39. 2014. prošle godine, prije godinu dana, SMP-u je bio 30.333,71. Znači, 30.000 eura. Plaćeno im je, za ovih godinu dana, plaćeno im je oko 25.000. Oko 25.000. Međutim, stvara se novi dug, naravno. Mi dobijamo dopis od potpredsjednika SMP-a Veselina Bakića, gdje nam se obraća i kaže: dug opštine prema Socijalističkoj narodnoj partiji shodno vašem dopisu za 14. na dan 36. uzeli su taj datum kad su poslali dopis, iznosi 17.503. Molim vas da u roku od 8 dana izmirite svoje obaveze i uplatite iznos na koji glasi dug. Ukoliko ne izmirite svoje dugovanje u navedenom periodu, bit ćemo primorani da svoja prava ostvarujemo sudskim putem i pokrenemo prekršajni postupak u skladu sa zakonom o finansiranju političkih subjekata i izbornih kampanja. Znači, i SMP i svi ostali, jednom da shvate da će im biti plaćeno u skladu sa mogućnostima i u skladu sa rešavanjem problema kojih su 99,9% oni stvorili. Zamislite taj antimoral i tu antijetiku. Stvorite obaveze, ne izmirite ih na vrijeme, ponesete odgovornost za to i onda onima koji su došli pokušavate da otežate
Nemam nikakav problem da nas utuži, nas može da utuži bilo koja adresa za ovih 2,5 miliona. Ali je veoma indikativno da to uradi SNP. Partija koja je u svoje partnere najodgovornija za ovakvo stanje u opštini Pljevlja. Možemo dugo vremena provedemo da pričamo i da objašnjavamo, između ostalog dobit ćete tokom konferencije još neki argument. Kad su u pitanju zarade zaposlenih u opštini Pljevlja i privrednim društvima, znači i ona osnivač, opština Pljevlja, opštini Pljevlja, odnosno zaposlenim opštini Pljevlja, izmirena je zarada juče ili prekjuče, za septembar 2015. godine, a danas ili najkasnije u ponedeljak biće izmirena također zarada za septembar odbornicima u Skupštini opštine Pljevlja, ustanovama, to su galerija, biblioteka, muzej, dnevni centar, centar sporta i rekreaciju, Crveni krst i Međurepublička zajednica, također danas ili u ponedeljak, a radio televizija Pljevlja primila je zadnju zaradu za jul 2015. Trebalo bi da su ovi podaci tačni, mada oni iz dana u dan mogu da se promijene, da su vodovod, čistoća, grijanje i Agencija za stambeno poslovni fond primili zaradu za avgust mjesec, a lokalni putevi i komunalne usluge za jul mjesec. Prosječna neto zarada u opštini Pljevlja za 9. mjesec, za septembar mjesec je 449, zarez nešto, recimo 450 eura. Znači, ovdje imamo jednu stalnu praksu, kako ostvarujemo prihode, izmirimo obaveze po osnovu kredita, znači plata uvijek ide prvo opštini, ide odbornicima, ide ustanovama i onda ide televiziji, ide javnim preduzećima i to drugačije i ne može da bude. Kamo sreće da imamo dovoljno prihoda pa da plata bude svima istog dana, ali sigurno ćemo još malo čekati s obzirom na ukupne probleme da to tako i bude. Sada oni posebno interesantni podaci koji se tiču kredita. Iznijeću vam znači podatke plaćenih obaveza prema bankama na dan 39. također i sve ono od praktično 25.9.2014. opet neki posmatrani datum do 30.9.2015. to je posljednja godina, ona je interesantna iz poznatih razloga. Znači, 2014. za ona tri mjeseca, oktobar, novembar i decembar, bankama smo vratili 589.794 ukupno. Ne vjerujem da vam je ovo interesantno, da vam sve posebno iščitavam, jer imam sve podatke koliko Erste banci, koliko CKB banci, koliko Hipo banci, koliko Atlas banci i koliko investiciono razvojnom fondu. A tokom 2015. za ovih 9 mjeseci bankama su vratili 1.546.894,88. Ukupno smo bankama vratili i u 14. i u 15. a to je za posljednji godinu dana, 2.136.689,69 eura. Još jednom sad vam čitam cifru koliko je opština manje dužna za ovih godinu dana, 2.228.099. Vidite, su to dvije približne sume. Zato što možete sebe pitati zašto samo bankama, zašto ne možemo da smanjimo dio ostalih dospjelih obaveza, zato što stvarate nove. A obaveze prema bankama su vam prioritet. Banke su neumoljive. Kod svih ovih adresa, a ima ih nekoliko desetina, gdje nam je dospjela obaveza 2,5 miliona, očito imamo razumijevanje. Mi smo bili utuženi, koliko se ja sjećam za ovih godinu dana, od Hipo banke, što se tiče banaka, i ta blokada je trajala, to je jedina situacija gdje su nam se svi računi bili našli u blokadi nekih nedelju dana ili 10, koliko se ja sjećam, i bili smo utuženi sa nekih drugih adresa i o tome ću vam nešto posebno reći. Vrlo interesantno ko nas je sve utuživo. Također interesantno, vjerujem da će vam biti, da smo tokom do sada 2015. zatvorili dva kredita. Opština Pljevlja imala, kad smo preuzeli obavezu da rukovodimo opštinom, 12 kredita. Zatvorili smo dva i do kraja godine zatvorit ćemo još dva. Ova dva koja smo zatvorili, jedan koji je uzet od Atlas banke 21.6.2013. godine, 100.000, i jedan koji je uzet od Erste banke 21.2.2014. 100.000. A bit će zatvorena, rekoh, još dva kredita do kraja 2015. godine, jedan koji je uzet od CKB banke
2.10.2008. u iznosu 978.000. I zatvorit ćemo još jedan koji je uzet 23.12.2010. od Hypo Alpe Adria banke u iznosu od 200.000. Ova četiri kredita će biti, dva su već, a ova dva veća će biti zatvorena do kraja godine. Napominjem da ćemo tokom 2016. godine zatvoriti još dva kredita. Još dva kredita, znači sada je, ostaće ih 31.12. još 8. Posljednji kredit se zatvara, ovo vam nikad nisam saopštavao, 28.2.2021. godine, da imate taj podatak. Još jednom, podatak sam malo čas saopštio, obaveze na 30.9.2015. godine, glavnice, znači bankama, 4.656.970. E sad pazite. Obaveze prema upravnim odborima, komisijama, ću da izdvojim i ovo da čujete, i savjetima za 2014. godinu i ranije godine, opet preuzete obaveze, su 64.288,79. Ovdje ima raznih lica i vrlo interesantnih slučajeva kome smo sve dužni ove 64.000. Danas ću, ali nešto malo kasnije, komentarisati slučaj Gogić Miloradke. Mislim da je zaposlena ili bila zaposlena u Centru za socijalni rad, a bila je član Upravnog odbora Dnevnog centra i Komisije za preusmjeravanje djece sa posebnim potrebama. Za danas sam odabrao da iznesem podatke vezane za ovu osobu. Ali prije toga nešto malo kratko oko radova. Rekao, kad kažem radovi, mislim ukupno na sve projekte. Mislim na kapitalne projekte, mislim na infrastrukturu, na komunalno opremanje, na sve investicije, na zaštitu životne sredine. I ove radove sam klasifikovao, vidjet ćete, pokušat ću što kraće, na radove koji su izvedeni u zadnjih godinu dana ili su bili ranije započeti pa su privedeni kraju u zadnjih godinu dana, zatim na radove koji se trenutno izvode, radove koji su na pragu realizacije i radovi koji će se izvoditi sljedeće godine i narednih godina. U tom smislu želim, radi javnosti, radi građana Pljevalja, da istaknem da su radovi koji su već realizovani u posljednjih godinu dana, znači od 10. mjeseca 2014. do 10. mjeseca 2015. godine, u iznosu od 3,5 miliona eura. Podsjećam vas da je u tom periodu rekonstruisana ulica Boška Buhe i dio ulice Vuka Kneževića. To je bilo negdje oko 350.000. U tom periodu, odnosno ljetos nedavno, asfaltirani su lokalni putevi na 8 putnih pravaca po 500 metara, ukupna vrijednost investicije je 200.000. Ovo prvo je bio sve kapitalni budžet, ovo drugo je bilo 50% kapitalni budžet, 50% sredstva lokalne uprave. Zatim, sanirano je sad, ljetos, uglavnom, i rekonstruisano 170 km lokalnih nekategorisanih seoskih puteva u iznosu od preko 200.000. To je bila velika akcija lokalnih puteva od Rivina, Prenčana, Kosenice, Glibača, Bobova, Kruševa, Lađane, Hoćevine, Šljivanska. Znači, mehanizacija se kreće po nekom svom planu i programu rada i čini mi se da su dosta kvalitetno radili ove poslove. Zatim tu je asfaltiranje platoa ispred osnovne škole Boško Buha, radovi vrijedni oko 20.000. I poslovi, bez obzira što ih nije radila lokalna uprava, moramo da ih pomenemo, jer se direktno tiču kvaliteta života građana opštine Pljevlja, u konkretnom slučaju djece, rekonstruisana je osnovna škola Ristan Pavlović i srednja stručna škola u Pljevljima u iznosu od 1.700.000. Konačno, dodajem i nekih 2 km puta koje je radio BMAX svojevremeno, sjećate se, negdje skoro godinu dana imao tada na poziciji Maljevca, to je isto bilo vrijedno oko 400.000, sve ukupno oko 3,5 miliona. Neću da izostavim sve ono što je vrijedno pažnje, a i ovaj posao je vrijedan velike pažnje, da je Elektroprivreda uložila oko 8 miliona za stabilizaciju deponije pepela Maljevac
pored termoelektrane. Sve su to otprilike poslovi, znači koji su ili, svi su rađeni u zadnjih godinu dana, ili su kompletno izvedeni, ili su bili početi pa su završeni u tom periodu. Trenutno se na teritoriji opštine Pljevlja izvode druga grupa radova, znači radovi koji se trenutno izvode, i oni su vrijedni nešto oko 9 miliona. Bez obzira na stepen realizacije, neki su realizovani više, neki manje, glavni kolektor 1.022.000, vrlo malo je preostalo za realizaciju, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, investicija od 6 miliona na početku realizacije, zatim infrastruktura u okviru Dupa Gorjevac na Radosavcu, fekalna kanalizacija 170.000, veliki stepen završenosti, onda rekonstrukcija spomenika palim borcima Stražica 176.000, moglo bi bolje, ali solidan stepen završenosti. Rekonstrukcija treće sandžačke radovi idu sasvim solidno, zadovoljan sam tom dinamikom, juče sam bio na gradilištu 586.000, ova će vrijednost sigurno biti veća kada se ugovore i svi radovi u Volođenoj ulici. Ovo su radovi, znači u ulici treće sandžačke, plus treba se ugovore radovi u Volođenoj ulici jer su ugovoreni samo jednim dijelom i ovi radovi ne mogu tačno u ovom trenutku procijeniti, bit će 700.000 eura jer je u pitanju je 700 metara od pozicije od Čanovog mosta do pošte. Totalna rekonstrukcija ulice, vidjeli ste tamo koliki su radovi otvoreni. Ostali radovi koji se trenutno realizuju, ja sam samo uzeo tri ugovora koja realizuje javno preduzeće Vodovod ili Vodovod d.o.o. Sa njima je opština Pljevlja zaključila tri ugovora o rekonstrukciji sistema Bogiševac, zatim Breznice i u Odžaku ova tri izvorišta, znači ta tri ugovora su vrijedna oko 200.000, ima još ugovora, ali ih nisam pobrajao za ovu priliku, dovoljno je ovo, znači nešto oko 9 miliona, se trenutno realizuje poslova na teritoriji opštine Pljevlja. Sledeća kategorija su projekti koji su na pragu realizacije, treća kategorija radova, rekao sam, oni su vrijedni nešto oko 5,4 miliona eura. Tu su završetak radova na objektu Doma kulture, zatim infrastruktura u mjesnoj zajednici Ševari, onih 380.000 koji su ostali od sume opredjeljene za glavni kolektor, zatim osnovna škola Guke do gradnja 400.000, dom starih 2.600.000, čega je učešće opštine 502.100.000 je investicija i sve donacije, zatim fontana na trgu 13. jul 50.000 ugovoren posao odabran izvođač, zato kažem da su na pragu realizacije svaki od ovih projekata, sprovođenje mjera na napređenju kvaliteta vazduha 570.000, o ovome ću također nešto govoriti, jer je ovaj posao predmet bio jednog nemuštog saopštenja pokreta za Pljevlje. Ali kad budem govorio o političkoj situaciji u opštini Pljevlje, onda i o tome još nešto konkretnije. U ovoj kategoriji radova je još i asfaltiranje magistralnih i regionalnih puteva na potezima prolaska kroz gradsko područje, ovo što je direkcija saobraćaja, to smo saopštili građanima Pljevalja, u obavezi sada da uradi. To će biti nova kategorija, potpuno nova pozicija radova, slična ovoj koju izvodimo sa Crna Gora na glavnim ulicama. Sve ukupno ovi radovi koji su na pragu realizacije su 5.400.000. Prava šteta je što ulazimo u novembar mjesec uskoro. Ali, to je jedna činjenica, kalendar nam ne ide baš u prilog, ali vidjet ćemo, možda se desi da vrijeme dozvoli da se radi dugo ove godine. Konačno, četvrta kategorija radova su projekti čija realizacija slijedi naredne i sljedećih godina. Znači, rekonstrukcija 46 km magistralnih i regionalnih puteva, u pitanju su četiri pravca, Crkvice Vrulja, Vrulja Mijakovići, Pljevlja Metaljka i Pljevlja Mijajlovic. Rekonstrukcija postrojenja za prečišćavanje pitke vode Plješ, to će biti investicija od... Ranije smo mislili da će to biti manja investicija, međutim, kad se ušlo u izradu projektne dokumentacije, sada je tender za izbor izvođača za projektovanje ovog postrojenja. Se, nažalost, postavilo prethodna projektna dokumentacija da nam nije od velike koristi, pa nek polaže odgovornost ko treba. Je investicija od nekih 2,5 miliona. Izgradnja toplane snage 15 do 20 megavata je okvirna investicija. Ovde računam da mogu napraviti neki procenat greške, jer je još sve u grubim okvirima, ali bit će investicija od nekih 5 miliona i 100.
Zatim se sada pojavila i eventualna izgradnja objekta nove bolnice u Pljevljima i jedna ideja koju pokušava da razradi ministar zdravlja. Po mojoj ocjeni to bi mogla biti investicija od nekih 8 miliona. Zatim, dvije investicije gdje možemo 100% garantovati realizaciju izgradnje skijališta i kupališta. Skijališta probat ćemo na jednoj lokaciji ovdje u blizini grada i kupališta na jezeru Borovica. To su dvije investicije od nekih pola miliona sigurno. Ovu prvu, kad je skijalište u pitanju, ćemo raditi sredstvima koja će obezbijediti lokalna uprava, a ovu drugu investiciju postoji obećanje rudnika uglja da će investirati u ovaj posao. Neću propustiti da pomenem i sanaciju deponije Maljevac i Gradac, 10 miliona od onih 50 kredita Svjetske banke. I konačno, možda još neku riječ poslije kažem, ovdje su sad sve izvjesni veliki privredni projekti, blok 2 sasvim izvjesan i sve veće interesovanje investitora za fabriku cementa u Pljevljima, a gledat ćemo posteknemo investitore kad su u pitanju hidropotencijali. Neka opšta ocjena o radovima. Ne možemo reći da smo nezadovoljni i ne bi trebali da budemo nezadovoljni nikako, zato što u uslovima kad pokušavamo da vratimo i da razdužimo opštinu što je moguće više, da vratimo što je moguće više dugova, da izmirimo što više obaveza, uspjeli smo nekako da organizujemo ove radove, određene priveli kraju, određeni se izvode, pojedini radovi samo što nisu, kažem, i pojedini radovi koji će biti predmet našeg rada ili nekoga drugog i sljedećih godina. Ja mislim da i jeste smisao u tome da kao odgovorni ljudi pripremimo dobar teren kako god bilo vezano za političke konstelacije, izjašnjavanje građana, izbore i slično sljedećih godina, da onome ko bude poslije nas došao da radi, ostavimo u nasljeđe razrađene neke dobre projekte gdje ćemo mu olakšati da startuje, da razradi svoju poziciju, da radi što je moguće kvalitetnije. Eto, toliko sam htio da vam kažem o radovima. Gledat ću da ubrzam što više, vidim da je prošlo već 30 minuta. Što se tiče poljoprivrede, reći ću još jednom, eto, asfaltirali smo seoske puteve, sanirali lokalne nekategorisane seoske puteve, radili nešto i rekonstrukcije i proboja puteva. Imamo dva projekta prekogranične saradnje, vrijedni su da ih pomenemo. Jedan se realizuje, nadamo se da će biti realizovan. Ovaj koji se realizuje je blizu 250.000 putevi vina i sira. To realizuje opština Pljevlja i opština Trebinje, a nadamo se da ćemo zajedno sa opštinom Čačak realizovati također jedan projekat prekogranične saradnje, a tiče se atletske staze na stadionu. To bi bila investicija otprilike nekih 150.000. Napomenuću, vjerujem da vi to svi pratite, da smo u Pljevljima imali zaključena 64 ugovora koja se tiču Midas projekata i rada poljoprivrednika i sada najsvježija informacija 21 projekat IPAR-like projekata. Pominjem uspješno organizovanu ljetos manifestaciju, tradicionalnu manifestaciju Prva kosa Crne Gore, čini mi se još uspješnije organizovanu manifestaciju Dani meda i sada sljedećeg petka u današnji dan su dani pljevačkog sira 23.10. Znači, što se tiče same privrede, samo jedna rečenica. U onoj mjeri koliko je to neophodno i koliko nam pravi odnos prema stvarima to dozvoljava, znači pratimo rad svih privrednih subjekata i u skladu sa interesima opštine Pljevlja, naravno, i ističem taj stabilan rad rudnika uglja koji je vrlo važan. Ne propuštam ni jednu priliku da istaknem dobru saradnju između opštine Pljevlja i rudnika uglja. Pitan se prosto šta bi bilo da nije još te dobre saradnje. Jer čini mi se da u sljedećem nekom vremenu predstoji u najmanju ruku, da se blago izrazim, redefinisanje odnosa sa Elektroprivredom i sa Vektorom Jakićem. Možemo i o tome, neće nam vrijeme možda dozvoliti o svakoj temi otvoreno do kraja. Mislim da je suvišno da vam kažem iz ovoga kako objašnjavam ove teme da nisam zadovoljan saradnjom sa Elektroprivredom i Vektorom Jakićem. Pitanje je samo načina i modela kako da riješite problem. A da privreda ostane stabilna, da ostvarite javni interes, da ostvarite interes opštine Pljevlja, da zaštitite životnu sredinu i u svemu tome da nađete dobar balans. Ako se ne postavite tako, pogriješit ćete, ja vam riješ da je. Ili ćete napraviti neke probleme privredi, ili ćete napraviti probleme građanima i opštini. Ako nađete dobar balans, onda
onda ćete doći do ciljeva na način kako to treba. To će biti naš put. Još jednom ističem važnost izgradnje bloka 2. Dajem podršku tom projektu bezuslovnu. Ja mislim da većina građana, da nisam jedini, nego većina građana je svjesna toga da je neophodno izgraditi blok 2. Po evropskim standardima. Sve nam ide na ruku. Imamo šansu da riješimo ekološke probleme, imamo šansu da dalje razvijamo našu privredu, imamo šansu da otvaramo nova radna mjesta. Ja, evo, otvoreno govorim pred vama i pred građanima Pljevalja. Ja nisam siguran da ćemo naći i obezbijediti dovoljno radnih mjesta u malom i srednjem biznisu u Pljevljima. On je razvijen u nekoj mjeri u kojoj jeste. Nisam siguran da tu možemo imati neka značajnija ili veća očekivanja, ali u oblasti daljeg razvoja industrije, rudarstva, energetike, proizvodnje građevinskog materijala i poljoprivrede, tu se kriju potencijali, tu se krije velika šansa. Želim i ovaj put da podstaknem građane koji imaju uslova, stanovnike opštine Pljevlja, da se bave poljoprivredom u manjem ili većem obimu, da iskoriste sve ovo što država nudi, što Ministarstvo poljoprivrede nudi, što opština Pljevlja u nekoj manjoj mjeri u odnosu na Ministarstvo poljoprivrede nudi da bi počeli da se bave poljoprivredom. To je šansa da onih 2400, 2300, kako kad, nezaposlenih se pretvori u manji broj. Poljoprivreda je časna djelatnost i njom se treba baviti. Ja mislim da će pojedini naši sugrađani prije ili kasnije shvatiti da je i taj časni posao i za njih i za određeni broj naših sugrađana. Ne treba čekati ako vam kroz IPAR like projekte neko nudi 40.000, a da vi vratite 20, treba se razmisliti da li je možda vrijednije imati 5-6 grla krupne stoke, kvalitetnih grla, muznih krava ili možda više, ili raditi negdje kod poslodavca za neku malu zaradu. Zaključujem, mislim da je velika šansa u otvaranju radnih mjesta u okviru industrije, u okviru poljoprivrede, realno u Pljevljima, ako neko smatra da postoje neki bolji načini, evo danas su sve informacije dostupne, može da ih saopštava na svaki način. Što se tiče društvenih djelatnosti, nova oblast o kojoj želim kratko samo da kažem, da na ovoj prošloj konferenciji za štampu sekretar je taksativno pročitao sve ono čime smo se bavili, tu su sada ova 3 mjeseca koja su iza nas. Ja mislim da smo imali društvene djelatnosti koje su veoma sadržajne i veoma kvalitetno organizovane i da su brojne bile u mnogim oblastima. Koristim priliku da istaknem uspjehe naših sportista. Čestitam im još jednom. I danas im čestitam na ogromnim velikim uspjesima koje su napravili. Također, želim da istaknem da smo imali jedno druženje ljeto sa najboljim studentima i učenicima iz Pljevalja, tu također možemo biti veoma ponosni. Imamo određeni broj studenata sa izuzetno visokim prosjecima. Imamo 20 studenata iz Pljevalja trenutno na Univerzitetu Crne Gore i raznim drugim univerzitetima koji imaju prosječne ocjene između 9 i 10. To treba da nam je za ponos i te vrijednosti treba da afirmišemo. Gledat ćemo da učinimo sve, da ih stimulišemo, da ih pomognemo, da bi oni napravili što bolje rezultate. Ne samo da dođu do diploma, nego da afirmišu i Pljevlja i sebe kroz nauku, kroz znanje, što je moguće više. Pljevlja imaju nevjerovatan potencijal kad su u pitanju đaci i studenti. Sljedeće što želim da vam saopštim jeste da je, i ovo je definitivna informacija, da smo jedini kandidat za organizaciju MOSI igara 2017. godine u Crnoj Gori. Znači, i to što su ostale opštine odustale od kandidature nešto govori. Mi smo prije nekoliko mjeseci najavili ovu kandidaturu i ovo će nam biti čast da organizujemo MOSI igre 2017. godine u Pljevljima. Mislim da smo od tih 30 gradova koji učestvuju na MOSI jedan od gradova, jedna od opština koja je najsposobnija da kvalitetno organizuje MOSI igre i mislim da ćemo na radost i sportista, njih bude blizu 2000, kad dođu u bilo koji grad, kad su MOSI igre u toku, tokom ljeta, 3, 4, 5 dana, da ćemo na njihovu radost i na radost građana Pljevalja kvalitetno organizovati ove igre 2017. godine. Također, sada slijede novembarske svečanosti i slijedi proslava dana opštine Pljevlja 20. novembra. Sve u okviru društvenih djelatnosti.
Kapitalni budžet 2016. Kandidovali smo nekoliko tema, neću ih pobrajati, ali tema broj 1, to sam saopštio neki dan, na određenim sastancima u Podgorici, jeste rekonstrukcija ulice Kralja Petra, ulice Tršove i Trga Patrijarha Varnave. Iako imamo brojne probleme u oblasti ekologije, iako bi mogli da kandidujemo na mjestu broj 1 neke druge projekte gdje bi smo sigurno podijelili mišljenje, neko od vas bi rekao bolje da sačeka malo glavna ulica da se rešava neki od ovih problema, pitke vode ili ne znam neki problem, ja ću preuzeti tu odgovornost i smatram da tema broj 1 za kapitalni budžet za sljedeću godinu treba da bude ovaj projekat koji imamo urađen, koji je gotov, a vidjet ćemo, znači borit ćemo se da kapitalni budžet zahvati što više tema kad su Pljevlje u pitanju. Što se tiče NATO integracija, opština je tu imala određene obaveze i bili smo podrška ili organizatori nekoliko tribina. U zadnjih godinu dana bile su i neke tribine u ovoj sali Skupštine opštine Pljevlja, uspješno organizovane. Posljednja je bila u Domu vojske gdje smo imali jednu tribinu gdje su se mogli čuti argumenti i za i protiv i od učesnika sami koji su bili na tribini i od prisutnih građana. Ja ne bih sam iznosio lične impresije ni utiske, svi možete da uzmete te informacije iz štampe, ali očito da podrška NATO integracijama raste i da su očekivanja da u decembru mjesecu, naročito nakon posjete članova Savjeta NATO-a Podgorici prethodnih par dana, realno je očekivati da dobijemo poziv za članstvo u NATO alijansi. Želim da vam kažem nešto još kratko vezano za neku ocjenu političke situacije u opštini Pljevlje. Prvo, mislim da vladajuća koalicija u opštini Pljevlja funkcioniše stabilno, bez obzira na gibanja u socijaldemokratskoj partiji. Vi ste tome svjedoci. Ja ne vjerujem da ste uočili jedan jedini detalj koji bi mogao da kod vas stvori neku sliku da eventualno postoji bilo kakva vrsta nestabilnosti. Naprotiv, veoma sam zadovoljan kako ta koalicija funkcioniše. Ali neću propustiti ni ovu priliku da pomenem da su Socijalistička narodna partija, Demokratski front i Pokret za Pljevlje ostavili toliko problema iza sebe da ne bi trebali sljedećih 10 godina se javljaju za bilo šta, niti da se bave bilo kakvim javnim radom. Ali pošto danas može sve, možete da upropastite sve, možete da uradite šta god hoćete, i opet možete doći za ovu istu govornicu i da pričate da ste bili vrijedni i da ste radili kako treba i da ste ostavili benefite građanima ovog grada, ali ja mislim da nije tako i mislim da građani vide da nije tako. Šta god radili u opštini, koji god posao organizovali, evo u kabinetu predsjednika, pa taj posao pokušali da spustimo na neku od službi sekretarijata ili organizacijonih jedinica lokalne uprave. Pa skoro svakodnevno naići ćete na neku pješadijsku prepreku koju su iza sebe ostavili SNP, Demokratski front ili Pokret za Pljevlje. To je nevjerovatno. Koliko je tu problema ostalo? Evo da se vratim, iskoristit ću priliku. Ja mislim da ovo građani treba da znaju. I mislim da građani treba da znaju sve. Pazite, lice koje sam pomenuo, interesantno je to za posmatranje, jer se radi o supruzi Radomana Gogića, predsjednika Socijalističke narodne partije. Znači, osoba je zaposlena, možda je sad u penziji, u Centru za socijalni rad, koliko ja znam, ali je istovremeno bila član Komisije za usmjeravanje djece sa posebnim potrebama i član Upravnog odbora Dnevnog centra. Ona je 2011. zaradila radeći u ove dvije, u komisiji, u upravnom odboru 495 eura. 2012. je zaradila 3300 eura. 2013. je zaradila 2475 eura. 2014. je zaradila 3465 eura. 2015. je zaradila 2985 eura. Što je ukupno 12.720 eura. Od ovih 12.720 eura joj je isplaćeno do sada 7.260 eura, a nije 5.460. A od ovih neisplaćenih 5.460 utužila je opštinu Pljevlja na iznos od 2.640.
I izvjesno će naplatiti vrlo brzo ovaj iznos. Preostaje još 2820, sve ukupno još jednom, svaki euro će naplatiti. Nema tog pravila ni zakona koji to može spriječiti. Samo se pitam, da li bi ova osoba dobila sav ovaj novac da nije bila žena Radomana Gogića? I pošto su im puna usta kritike na naš račun, kad najviše posla imate i kad se trudite da uradite nešto korisno za ovaj grad, kad po čitav dan kontaktirate izvođače radova ili rešavate neki problem u trećoj sandžačkoj imovinsko-pravne prirode ili radite bilo šta što je od koristi, vama stigne utuženje od nekoga od ove gospode i kaže, a vi ste dužni 2, 3.000, 5.000, 12.000 itd. Nimalo ih štedjeti nećemo. Svakom sljedećom prilikom, znate koliko ih ima, odabrat ćemo nekoga od njih i predstaviti uličnu kartu. Zato što ne zaslužuju da ih štedimo. Još jednom ponavljam, bolje bi bilo da ćute, i to sljedeći duži vremenski period, ili neka dođu, ponovo ih pozivam drugi, treći put, i ranije sam to radio, na ovo isto mjesto, i neka saopšte ubjedljivo građanima Pljevalja zašto da im isplatimo ovaj novac. Šta su uradili, ovo je sve novac budžeta, ovo je sve novac građana Pljevalja. Platu je redovno primala tamo na nekom mjestu. I šta? Poslije svega treba prošeta ulicama ovog grada, svjetla obraza kao ugledni građanin i da iskritikuje Đačića ili njegovu administraciju i ostale. To im nećemo dozvoliti. Svaki sljedeći put će ovakav nokaut popiti. Lično mislim, građani ne moraju da me poslušaju. Svaki sljedeći put prilikom izjašnjavanja i glasanja, pa ne bi smjeli ni u snu da rizikuju sa ovakvim ljudima. Ja ne bih. Ja ne bih. A građani će odlučiti sami. Mi smo tu da im predstavimo malo stvari, kako to stvarno jeste i kako to stvarno izgleda, a građani neka sami o svemu odluče. I pored svega toga, posle jednog velikog, velikog zatišja, onda uočavate aktivnost, na primjer, Socijalističke narodne partije. I to kakvu? Tamo gdje imate posluženo jelo i piće, veče Pljevljaka u Kotoru, ili imate proslavu, ne znam, negdje, imate neki šednik posle neke duhovne svečanosti ili slično, obavezno su tu, da se malo posjete na stare dane. Tu su maheri, tu su majstori, znači. Uposliti digestivni trakt, i godinama to raditi, pa tu su, znači, tu su šampioni. A da urade nešto korisno za ovaj grad, znate kako ih vidim? Kao najmanje one patuljke. Ne da su nesposobni, nego pojma nemaju o bilo čemu. Ja im ne bih smio povjeriti ni jedan jedini projekat da rade bilo šta. Ne mogu da vjerujem. Meni je ovo peta godina, ajde da kažem, nekog mog funkcionerskog života. Bio sam 4 godine direktor šumarstva i evo godinu dana radim ovaj posao koji sad radim. I nikad mi nisu bili predmet pažnje dok sam ja nešto drugo radio. Ma nisu me interesovali uopšte. Nisu bile predmet nikakvih mojih observacija. Jer sam i tada gledao što mogu više da radim, što mogu više da privredim, što mogu više neke koristi za društvo da uradim. Uvijek sam na sebe posljednje mislio. Mogu da dokažem to. Možemo sjedemo, možemo povedemo kamere u naše kuće, u naše stanove. Možemo kako god hoćete vrstu transparentnog rada, svega toga, zakonitog rada da organizujemo, ali oni malo pa se jave, pa im nešto nije jasno i tako dalje, pa neka oštra kritika, pa onda morate da izdangubite da bi tim parazitima odgovorili, jer morate sjesti 2 sata da napravite saopštenje. I ostavite sve poslove i onda sjedete da odgovorite nekome iz SNP-a ili pokreta za Pljevlje i sl. Znači, to je takvo parazitiranje. To je takav nerad, to je takav neodgovoran odnos prema gradu, prema opštini, prema građanima, da je to neprimjereno. Vjerujem da je vrlo malo takvih primjera u regionu, šire. Prosto ne mogu da vjerujem. Pa imate gradske vlasti, gradske uprave u mnogim opštinama, ovdje od zapadne Srbije, Čačka, pođite bilo gdje, gdje ćete se uvjeriti koliko god je problema bilo, neki su ljudi manje ili više, ali trudili su se što više odgovorni, bili tamo i pokušavali da riješe probleme. Ovdje. Kriva je vlada, ništa me ne interesuje, ja ne mogu biti kriv ni za što i tako dalje, ali zato u 2-3 upravna odbora
da ja fino mjesečno napravim sebi jednu dobru apanažu i preko plate i preko svega, pa ćemo posle sve lako. Slična priča pokraj za pljevlje. Slična priča. Neki dan opet jedno saopštenje i balave o briketima i o peletu. Zamislite, prvi put imamo aktivnost. Prvi put imamo aktivnost. Konkretno, na temu tih kratkoročnih mjera, vlada na sjednici 30.7. pa onda citiraju datume, dinamiku, da li smo bili vrijedni, da li smo na vrijeme poveli proceduru i tako dalje. Pa gdje su bili svih 17 godina? Pa gdje je njima jedna jedina procedura? I na kraju, takve nebuloze, takve insinuacije zbog toga što se niko nije javio na tender. A tender, javna priča na portalu javnih nabavki, na PV portalu, na televiziji Pljevlja, nema, ko nije? Mogao je da se javi Aroma, mogao je da se javi Gamako, mogli su se javi pljevaljske kompanije. Tender je međunarodnog karaktera, oni opet insinuacije neke prave na temu Vektra i Jakić. Takve gluposti. Pa to čovjek u životu nije sretao. I opet morate sjedete da neradnicima odgovorite. I oni neće vas ostaviti na miru, nego opet vam oni napišu jedno malo pismo. I vi im kažete, nećemo vam više čitati pisma, ni mi, ni građani. Ali oni su uporni, oni dalje, pa vam onda pričaju o manirima i kako treba fino se ponašati. Oni, ti neradnici, da pričaju nekome kako ko treba se ponašati. Ovih dana treba uzmu lopate u ruke, da izađu dolje ispred Mile Bašte, da izađu u ulicu Uroša Ružičića i da opravdaju jednom u životu svoj dug ovom gradu i ovim građanima. Neko s metlom, neko s lopatom, neko s krampom, od Novice Stanića, Radomana Gogića, redom na čelu, pa svi oni ostali tamo. Konačno i front. Znači, eklatantna politička nemoć. Rasulo. Rasulo u Podgorici, rasulo u Pljevljima. Nema. Samo iz prostog razloga što i građani iz dana u dan sve više čitaju. Pitanje kako će sve na kraju završiti. Znači onim slučajem i nadanjem kako to misle, sigurno neće. Sigurno neće, to se vidi već danas. Ali su u velikom problemu, znači ta politička podrška, svaki i jedan ozbiljan politički analitičar dokazat će da su propastili sebe na ovaj način organizacijom ovih neuspješnih protesta. Što se nas tiče, ovoj gospodi o kojoj pričamo već 10-15 minuta, ništa im sem napora i znoja ne možemo ponuditi. Znači, kad god nepristojno počnu da zaviruju u našu svakodnevnicu i ono što mi radimo, dobit će ono što su danas dobili. Svaki put. Imaju jedan veliki problem, morat će da zaborave na tih 17 godina i na te stare pozicije. Očistili smo ih, pomeli smo ih i nećemo im dozvoliti više da se vrate to. Nećemo, ne mi, nego građani Pljevalja im to neće dozvoliti. Ma više sam nego siguran u to. I na drugoj strani, da vam ne oduzimam više vrijeme i da ostavim prostor da nešto i pitate ako želite, bez imalo namjere da izgovorim nešto što je fraza i što je običajno, istim tempom i dalje, svakodnevno, financije, radovi, društvene djelatnosti, kao što smo išli na ovoj konferenciji za štampu. I tako ponedeljkom, i tako utorkom, i tako subotom i nedeljom. Tako će biti dok ova lokalna uprava bude radila ovaj posao. Toliko hvala.